السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Draga braće i sestre, hvala vam što ste došli, što ste našli vremena da dođete u svoju džamiju. Mi večeras počinjemo dane džamije i oni će trajati do 19. 20. maja. I proslavljamo 147 godina priznanja islamske zajednice od kneževine Srbije posle odlaska Turaka. I mi svi znamo da nama ničije priznanje nije potrebno. Allah dragi je taj koji je dao islam i on je taj koji ga priznaje. Ali država je jedna administrativna tvorevina. Ona ima svoje zakone koji u slučaju Srbije nisu bili bazirani na Kur'anu niti na Sunnetu. I vrlo je važno da kad živimo u jednoj multikulturnoj zemlji, da ima raznih nacionalnosti i raznih veroispovesti, da država priznaje te veroispovesti i dozvoljava da te veroispovesti imaju slobodu izražaja, slobodu molitve i slobodu svih ceremonija. To je islamska tradicija također. Kad je Omer radijallahu anhu ušao u Jerusalem, onda je rekao jerusalemskom patrijarhu: vi hrišćani na svoje dane, na svoje blagdane imate pravo iznositi svoja obeležja verska. I ono što radite na te dane, to vi imate pravo. Što znači da je islam dao pravo drugim veroispovestima, a u ovom slučaju hrišćanstvu, a također i judeizmu, pravo da pripadnicima tih veroispovesti da ispovedaju svoju veru, da je praktikuju. I zbog toga je nama važno da je islam, a zbog toga i muslimani, da su priznati kao jedna egzistencija, kao jedno postojanje, kao jedna važnost i da zbog toga po zakonu mi imamo pravo da imamo džamiju i da u njoj klanjamo i da se u njoj skupljamo i da svoje verske dužnosti obavljamo. I zato je važno biti priznat od države. Bez obzira što Allah priznaje istinu zato što ju je on dao. I to je velika stvar za nas. Međutim, hvala Allahu dragom, večeras je i Lejletul Mirađ, noć u kojoj je Allah uzvišeni preneo svoga voljenoga poslanika od Meke do dalekog mešćida, udaljenog mešćida, mešćidu Aksa, gdje je klanjao namaz sa dušama poslanika i odakle je otišao u nebesa, gdje je video dženet i gdje je razgovarao sa uzvišenim stvoriteljem, sa Allahom dragim. Musa, alejhiselam, je razgovarao iza žbuna koji je goreo. I rečeno mu je da je to mjesto koje je specijalno opremljeno za takav jedan razgovor i da iz poštovanja treba svoje nanule da skine i tamo da ide. Ibrahim, alejhiselam, je rekao, molio Allaha da mu se pokaže, da znao je da postoji, ali je molio Allaha da mu se pokaže, da mu se srce smiri. Razum i osjećanja da se povežu i da obadvoje budu sigurni. I onda se on osvestio. Allahov miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je otišao i mjesto sa koga je on krenuo očišćeno je
da bi s njega on mogao krenuti. Hadis govori da je pre puta njemu došao melek i da mu je srce oprao. Što znači da se kod Allaha može stići samo sa čistim srcem. Mi kad klanjamo, šta je jedan uslov od klanjanja? Da mjesto da klanjamo bude čisto. Skinemo našu obuću ili da nam je obuća čista u slučaju da živimo negdje u pustinji pa je zemlja. To je uslov čistoće. Da se pripremimo za razgovor sa Allahom. Nama je ovo što smo večeras radili. Ovaj naš namaz. To je sa mirađom. Na mirađu je bilo nama dato 5 namaza da bi mi mogli šta da radimo? Da razgovaramo sa Allahom uzvišenim. Da imamo vezu sa svojim stvoriteljem u najboljim mogućim mogućnostima i uslovima. Da možemo da mu se približimo i izbližimo sa njegovim rečima. On nam je rekao šta da mu kažem. On nam je dao reči koje mi izgovaramo šta da kažem. I dao nam je etahijatu. Etahijatu je razgovor Allahovog poslanika sa njegovim stvoriteljem. Pozdrav. Etahijatu lillahi. Pozdravi Allahu. Wa rahmetullahi wa berekatu. Esselamu alejke ejuhe nebi. Selam je tebi, o ti poslanič. To je razgovor bio. Naš poslanik je razgovarao. I vratio se da nam to kaže. Neki kažu, pa to je bilo, to nije bilo fizički. To je bio jedan duhovni put. Jer njegova hanuma je rekla, on je tu proveo celu noć sa mnom, nije nigdje išao. Kad je govorio svojim građanima u Meki, Allah dragi mu je pred očima dao Jerusalem, tako da ga je tačno opisao i tako ih uverio da je bio tamo. Dao mu je da opiše karavane preko kojih je prošao od puta do Meke do Kudusi Šerif, do Mešćidul Aksa. Ovaj način razmišljanja ima svoju osnovu u tome što nam Allah dragi sam kaže da on nama uzima duše tokom noći i da se neke duše vraćaju, a neke duše ostaju. Znači, taj put je u isto vrijeme Bogu biti i put duše. To nije važno. Da li je to bio telesni put, da li je to bio put duše, taj put se desio. I taj put je onaj koji je nama dao jednu novu dimenziju razumevanja Islama. Ako pogledate ajete i sure koje su se objavljivale u Meki pre toga, to su sve kratke sure u kojima se spomenjuje i zemljotres i kad bi ovo bilo i kad bi ono bilo, da su stvarno ljudi bili i zaplašeni sa onim što ih očekuje i što se desilo ranijim narodima, zato što nisu bili predani i odani Allahu uzvišenom, što znači biti musliman. Međutim, sada dolazi ta nova dimenzija, ta duhovna dimenzija Islama, gdje mi, svaki čovjek, ne samo Božji poslanik, nego svako živo biće, ne čovjek. Ja mislim, kad ja kažem čovjek, ja kažem Allahovo stvorenje koje podrazumeva i ženu. Svako živo biće koje je Allah uzvišeni stvorio ljudsko, može se u namazu obratiti njemu. I onda nam je Božji poslanik rekao da je sećda. Sećda je ta. Kada smo dole, ne možemo dublje ići, jel' tako? Nema ništa dublje
nego kad je glava, kad je čelo tu dole na podu, to je znak predanja. Ja se ne stidim to da radim. Ja se ne ponižavam što to radim. Ja se osjećam ushićen što to radim. Ja volim to da radim. Zašto? Zato što sam tada blizu Allahu. I ako hoćete to da prenesem u neki ljudski govor, tada me on pomiluje. Tada me on označi kao svoga roba koji je njemu predan. Tada me on označi da ja volim njega i da on prima moju ljubav. Da ja želim njega i da on prima moju želju. Da ja hoću da budem s njim i da on to prima. Zato što mi svaki dan daje mogućnost da mu se poklonim. Svaki dan mi dozvoljava da mu sećdu činim. Svaki dan me opomene da mu se očistim i da mu sećdu učinim. Bez ezana. Ezan je tu ga čuviš. Ali ti znaš da je vakat i ti imaš svoj ezan, svoj poziv, zato što si predan i odan Allahu uzvišenom. I Allah uzvišeni, dragi, naš stvoritelj nam je u tom trenutku mirađa dao osnovu dubine Islama. Dao nam je razlog, po mom mišljenju, dao nam je razlog zašto nam je udahnuo od ruha. Zbog čega je to uradio? Zašto nam je dao tu osobinu? Jer ruh, to je naša civilizacija. To nas čini specijalnim. U smislu da možemo da primimo objavu. Da možemo da shvatimo Allaha. Da možemo da shvatimo njegovu objavu. Da tu objavu uzmemo kao životni put. To je naš životni put. To je naš autoput. To je naš put kroz život koji je obuhvaćen metodologijom koju nam je Allah dao, a ta metodologija se zove Islam. Islam je način života. Islam nije neka religija koja se poštuje jedan puta nedeljno. Islam nije nešto što je tu, pa ako hoćeš ajde, ako nećeš ne moraš. Islam je način na koji ćeš biti upućen. A gdje ćeš biti upućen? Gdje ide najbolja uputa? Čemu vodi najbolja uputa? Stvoritelju. Na tom putu prema svome stvoritelju, koji je neki put jako brz kada činiš sećdu. Kada klanjaš, jako brz, kada misliš o njemu, jedan na jedan. Ali taj put ti isto predstavlja druga ljudska bića koja su na tom putu. Tvoga brata, tvoju sestru, tvoju ženu, tvoju ćerku, tvoga sina, tvoje roditelje, tvoju majku, tvoga oca, koji postanu šta? Tvoji saputnici. Džematlije koje se nalaze u ovoj džamiji, koji dolaze da klanjaju, koji su muslimani. Mi smo svi saputnici na putu prema Allahu, prema načinu Islama. To je način, tu promašaja nema, tu nema nagađanja, tu nema pogađanja, kad bi bilo ovo, kad bi bilo ono. To je naš put koji nam je Allah dao. Ako hoćete da dođete kod mene, ja ću da vam dam put. Ja hoću da vi dođete kod mene. I da bi vi došli kod mene uspešno, ne da bi lomili noge uz put,
Gdje nam bi nagađali da li je uzvišeni Allah trojstvo ili dvojstvo ili da ima Boga za svaku priliku onih idola i tako dalje? Ne. Ne. Nego postoji jedna čistoća, ihlas. Čistoća jednoće. Sposobnost jednoće. Da Allahu uzvišenom ništa nije potrebno, ali on se služi melecima da rade neke stvari, služi se ljudima da rade neke stvari. Ali to ne znači da je njemu potreban pomagač. I to smo mi naučili u jednom načinu preko mirađa. Zato što je naš poslanik razgovarao sa uzvišenim Allahom. Razgovarao je. Zamislite to, molim vas. Zažmurite i zamislite. Tako nešto. Biti toliko počašćen. Biti toliko označen. I preneti to svima onima koji te prate. Jer oni koji su pratili Božijeg poslanika, oni su pratili Allahovu reč, koju on nikada nije zatajio. I ja bih rekao vama da znate, mi ne preterujemo u tome. Mi ne kažemo da je nama sve oprošteno. Naše grehe. Mi ne kažemo da nama oprošteno zato što je jedan od Allahovih poslanika žrtvovao se za nas da bi sve generacije poslije toga bile oproštene, pa šta bilo da bilo. Ne. Mi kažemo Allahov poslanik je sa mirađa, sa tog lijepog susreta, sa tog lijepog razgovora, nama doneo način razgovora. Nama doneo metodologiju obraćanja Allahu uzvišenom. Na najčistiji, na najfiniji, na najlepši način. Na način koji Allah voli. Na način koji nijedan čovjek nije izmislio. Nego na način koji mu je Allah uzvišeni dao. Od toga boljeg nema. Od toga boljeg nema. A to je Allahova milost. On neće da mi lutamo. On neće da mi zalutamo. On neće da mi tražimo nešto ako nam nije dao svetiljku da vidimo put. A svetiljka opet je naš islam. Bez njega nema života. Onaj koji voli Allaha, on voli i put koji vodi ka Allahu. I on ne može da živi. Aleikumu selam wa rahmatullahi wa barakatuh. On ne može da živi bez islama. On ne može da živi bez toga. Zato što on zna da mu Allah taj islam nije dao, Bog zna gdje bi on bio. U kakvoj rupi bi on boravio. Kakvim mislima bi se on bavio. Jer islam, praktikovanje islama, čisti ljudske misli. Čisti ljudsko srce, čisti ljudsku dušu. Jer islam je objašnjenje Allaha. Allah je sebe objavio u Kur'anu. I dao primjere oni koji su prihvatili tu objavu i oni koji nisu prihvatili tu objavu. I dao nam je, još jedan puta da ponovim, dao nam je način, opet, kako da budemo sa njim. A od njega boljeg prijatelja nema. Od njega boljeg uputnika nema. Od njega boljeg zaštitnika nema. I to je naša sreća. I to je naš uspjeh. Uspjeh je biti musliman. To je uspjeh u životu, biti musliman. Onaj musliman po djelu, musliman po misli i musliman po praksi i musliman po akciji.
Musliman koji svakome dobro želi, musliman koji svakome uslugu učini, musliman koji se brine o svojoj okolini. Musliman koji želi da ovaj svijet ide dobrim putem. Musliman koji želi spas čovečanstvu od propasti neznanja, neobrazovanja, od propasti džahilijeta, od propasti pratiti svoje lične prohteve. Hoće mi se pa ću da uradim, hoće da mi spreči. Islam nam govori da se disciplinujemo. Ali da se vratimo na naš Lejletul Mirađ, na noć mira, na noć lepote, na noć saznanja, na noć počasti Allahovome poslaniku, gdje smo svi mi kao vjernici, kao sledbenici, dobili najlepši dar koji je moguć, a to je dar razgovora sa Allahom. Neka nas Allah uzvišeni sačuva, neka nas uputi, neka nas čuva u dobrom zdravlju i sreći, neka nam da uspjeha u životu i nama i našim porodicama. Neka čuva svaku zemlju u kojoj živimo, svaku stopu u kojoj živimo, zato gdje god živimo, mi taj život sa drugima delimo. Neka nam da plodove da od njih možemo živjeti, neka nam otvori srca prema njemu, neka nam poveća znanje, da možemo sami sebe shvatiti, naučiti se islamu i biti od pomoći jednim drugima, jer najbolji su oni ljudi koji jedne druge pomažu. To su najnesebičniji ljudi koji ništa za sebe ne zadržavaju. Božji poslanik je delio. Sve što je dobio u toku dana do večeri bi podelio. A nije bio bogataš, bio je sirot. Ali je delio. Da nas Allah uzvišeni učini dobročiniteljima sa čistim i lijepim srcima. Da budemo čisti sledbenici Allahovog poslanika. I kad dođe naš vakat, da nas u dženet uvede i da u njemu budemo sa onima koje volimo i koje nas vole. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.